Nekoliko pouka Brojne su pouke koje možemo izvući iz ovog perioda poslanikovog, salallahu alaihi vasallam, života. Za ovu priliku izdvajamo. Pozivati ljude na put dobra nije nimalo lahak posao. Zato je pored iskrenosti, blagosti, promišljenosti, upornosti, mudrosti i odricanja od dunjalučkih užitaka potrebna velika požetvovanost i bdijenje. Na samom početku objave Allah Đelešanuhu objavio je suru El Mudesir u kojoj kaže O ti pokriveni, ustani i opominji i gospodara svoga veličaj i haljine svoje očisti i kumira se kloni i ne prigovaraj držeći da je mnogo i radi gospodara svoga trpi. Te riječi označile su početak nove epohe u poslanikovom životu kao da je Allah uzvišeni tim riječima rekao Onaj ko živi sam za sebe, živi bez brige, a ti, Muhammede ili Dajio, koji ćeš nositi teško breme na svojim plećima, ti nemaš kad spavati. Vrijeme odmaranja u toploj postelji i vođenje mirnog i ugodnog života, to je prošlost. Ustani zbog velikog zadatka koji te čeka i obaveze koja ti je dodjeljena. Od danas počinje bdijenje, neprekidno bdijenje, duga i teška borba i zalaganje na Božijem putu. Ustani i pripremi se za sve to. Tih riječi trebalo bi da budu svjesni svi muslimani i muslimanke, a naročito oni koji zvanično predstavljaju islam i muslimane ili pak tumače vjeru i druge pozivaju u nju, poput ljudi koji predsjedavaju i rukovode islamskim institucijama, zatim imama, muftija, muderrisa i drugih. Svi oni su zapravo daije, misionari islama i njihova odgovornost pred Allahom uzvišenim je posebno velika. Ukoliko oni ne budu svjesni tih riječi koje je uzvišeni stvoritelj objavio svome miljeniku i odabraniku još na samom početku objave i ukoliko interes Islama i muslimana ne bude uvijek ispred njihovih ličnih interesa, onda postoji velika bojazan da će islamu i muslimanima biti učinjena ogromna šteta. Posljedica toga neće biti samo teško polaganje računa i odgovornost na budućem svijetu, već to doprinosi da muslimani zaostaju za drugim narodima i kulturama. Zbog toga daje moraju uvijek biti svjesne tih riječi i praktičnim životom, a ne samo riječima, svjedočiti vjeru islam jer lični primjer najbolji je i najupečatljiviji oblik pozivanja u islam. Kad Allah Đelešanuhu odluči da svoga roba odabere za pozivanje na dobro i preporod, u njegovo srce ulije prezir prema zabludama i izopačenostima u kojima je njegova sredina ogrezla. To znači da misionar Islama, Dajja, treba prvo raščistiti sa samim sobom. Da li on doista prezire zablude, i izopačenosti u koje je njegova sredina ogrezla. Ako je iskren u svojoj tvrdnji da prezire, onda je neminovno da se čuva svih poruka i ružnih postupaka. Jer kako će druge pozivati da se toga klone ukoliko on sam to radi? Da je prvo treba urediti stanje u svojoj kući i pozvati ukućane, prvenstveno svoju suprugu i djecu, da budu istinski muslimani i da se pridržavaju islama i islamskih normi i principa u životu. Vidjeli smo da je poslanik u islam prvo pozvao svoje ukućane. Jedino tako Dajja može zadobiti moralni kredibilitet da druge ljude poziva u vjeru. U suprotnom, ako najbliži članovi njegove porodice ne budu slijedili ono u šta Dajja poziva, drugi će se slabo odazivati na njegove riječi. Ako je poziv na preporod neobičan za vjerovanja i duhovna shvatanja jednog naroda, zagovornik preporoda ne bi trebalo da svoje ideje javno obznanjuje, sve dok u te ideje ne povjeruje jedna grupa, koja će biti spremna za taj poziv žrtvovati sebe i koja će u slučaju da vođa bude izvrgnut zlostavljanju, nastaviti misiju i na taj način osigurati njen obstanak i trajanje. Poslanik je u Erkamovoj kući, Darul Erkam, pozivao ljude u vjeru i u tajnosti podučavao prve muslimane sve dok islam nije primio Hazreti Omer radi Allahu Anhu. Javno pozivanje u islam I opominji rodbinu svoju najbližu. Historičari dijele poslaničku misiju Muhammeda s.a.v. na dva vremenska perioda, Prvi je Mekanski i trajao je 13 godina od početka objave do hidjre. Drugi period je Medinski, počinje nakon hidjre i traje do kraja poslanikovog života. Dakle, punih 10 godina. Oba perioda imaju svoje stepene i karakteristike, specifične za mjesto i vrijeme i treba ih posmatrati u kontekstu svakodnevnog života i historijskih dešavanja. Mekanski period Muhammedove, salallahu alaihi vselem, poslaničke misije može se podijeliti u tri razdoblja. Prvi, tajno pozivanje u islam u trajanju od tri godine. Drugi, javno pozivanje u islam stanovnika Mekije od početka četvrte do kraja desete godine poslanstva u historiji islama poznate kao Amul Huzn, godina žalosti i treći period pozivanja u islam izvan Mekke i taj period traje od kraja desete godine poslanstva pa do poslanikove selitbe u Medinu. Period tajnog pozivanja u islam trajao je tri godine. Za to vrijeme poslanik Alehi Selam govorio je o svom poslanstvu tajno u krugu najbližih ukućana i najpouzdanijih prijatelja. Početkom četvrte godine poslanstva objavljen je 214. ajet sure Ešuara u kojem svevišnji stvoritelj kaže poslaniku i opominji rodbinu svoju najbližu. Poruka tog ajeta je da poslanik treba pozvati i ostalu rodbinu, a ne samo svoje bliže ukućane, koji su, kao što je ranije spominjano, već bili primili islamu. Poslanik Alihi Selam je ubrzo nakon objave spomenutog ajeta izašao i popeo se na brežuljak Safa. Potom je počeo prizivati svoju rodbinu uzvikujući Ja sabaha! Kada su se okupili, upitao ih je Šta mislite, ako bih vas ja obavijestio da će se neprijateljska konjica sada pojaviti za ovoga brda, da li biste mi vjerovali? za tebe ne znamo da si ikada neistinu govorio, odgovorili su. Ja sam u istinu poslan da opomenem, da vas čeka teška kazna ako me ne budete slijedili. Tada je poslanikov Amidža Ebu Leheb rekao, da Bog da propao, zar si nas samo zbog toga sakupio? Izgovorivši te riječi, Ebu Leheb je srdit napustio skup i otišao. Nakon tog događaja, poslaniku je objavljena sura El Mesad. Neka propadne Ebu Leheb. I propao je. Neće mu od koristi biti blago njegovo, ani ono što je stekao. Ući će on sigurno u vatru rasplamsalu i žena njegova koja spletkari. O vratu njenu biće uže od ličine usukane. Važno je istaći da sura El Leheb sadrži jak dokaz da je Kur'an Allahova Đalešanuh objava, a ne ljudski govor. Naime, Ebu Leheb je mogao, makar to bilo samo formalno riječima, prihvatiti islam. Na taj način on bi poslanika, salallahu alihi vasallam, doveo u veoma tešku situaciju, jer poslanik je naučavao da o ljudima treba prosuđivati na osnovu njihovog vanjskog izjašnjavanja, a njihovu stvarnu unutarnju bit prepustiti Allahu i njegovom sudu. To se naglašava u brojnim poslanikovim salallahu alihi veselem hadisima u kojima se poručuje. Nama je naređeno da o ljudima prosuđujemo na osnovu njihovog deklarisanja, a ono što je u njihovim srcima prepuštamo Allahu. Međutim, Ebu Leheb ne samo da nije prihvatio islam, makar i verbalno, samo jezikom, već na to nikada nije ni pomislio. On je umro kao nevjernik, a još za njegovog života objavljen je ajet u kojem se jasno kaže da će on i njegova žena biti stanovnici vatre. Onaj ko ne zna budućnost, ne bi smio donositi o Ebu Lehebu takav sud, jer može se desiti da on pred kraj života spozna istinu i primi islam. Upravo u tome jeste jedan od argumenata da je Kur'an govor onoga koji sve zna, i to unaprijed, a to je jedino Allah uzvišeni. Ti javno ispovjedaj ono što ti se naređuje. Poslanik je opominjući rodbinu svoju najbližu, na izvjestan način već bio počeo s javnim pozivanjem u islam. Period intenzivnog javnog pozivanja u islam počinje nakon što su objavljeni ajeti na kraju sure El Hijr. U tim ajetima Allah Đelešanuhu kaže Ti javno ispovjedaj ono što ti se naređuje. I mnogo božaca se okani. Mi ćemo te osloboditi onih koji se rugaju, koji pored Allaha drugog Boga uzimaju i znače oni. Mi dobro znamo da ti je teško u duši zbog onoga što oni govore. Zato veličaj gospodara svoga i hvali ga i seđdu obavljaj i sve dok si živ, gospodara svoga obožavaj. Sura El Hijr od 94. do 99. ajeta Ovi ajeti zapravo sadrže naredbu upućenu poslaniku Salalahu alejhi vesellem da počne s javnim pozivanjem u islam. Muhammed sallallahu alejhi tako je i postupio. Počeo je javno govoriti o svojoj poslaničkoj misiji i pozivati ljude da u nju povjeruju. To je iziskivalo da se ljudima govori o suštini islamskog poziva koji je sadržan u riječima la ilaha illallah nema Boga osim Allaha. To znači da je samo Allah Bog i da jedino njemu treba robovati. Na taj način poslanik je došao u sukob s mušličkom ideologijom koja je priznavala Allaha kao vrhovnog Boga, ali je istovremeno zagovarala vjeru u kipove. U Kur'anu se na više mjesta ističe da su predislamski Arapi vjerovali u Allaha, ali su učinili širk, to jest postali više bošci, politeisti, zbog toga što su vjerovali da ih spomenuti idoli približavaju Allahu. Allahov poslanik, salallahu alaihi ve sellem, morao je ljudima saopćiti istinu i kazati im da je to u šta vjeruju idolopoklonici apsolutno pogrešno. U Allahovoj vjeri nema posrednika, a to što oni čine drastičan je primjer idolatrije i paganstva. Kipovi u koje Arapi vjeruju napravljeni su ljudskim rukama, pa kako onda da to budu božanstva? Vjera u koju je pozivao Mohamed sallallahu alaihi wa bila je prirodna i lahka. To je vjera koja naučava da je samo Allah Bog, da je On jedan, da je vječan, savršen i da mu niko ravan i sličan nije. Poslanik Alihi pozvao je Arape i cijelo čovječanstvo u vjeru Teohida, što znači izdvajanje Allaha Đerlešanuhu iznad svega i priznavanje samo njega kao stvoritelja i jedinog koji zaslužuje da bude obožavan. Poslanik je objasnio onima koje je pozivao u vjeru suštinu islamskog vjerovanja sadržanu u suri El-Ihlas. Reci, on je Allah jedan. Allah je utočište svakom. Nije rodio i rođen nije i nikomu ravan nije. Ta kuranska sura i pored svoje kratkoće sastoji se od samo četiri kratka ajeta iznosi temelje islamskog vjerovanja koji se ogledaju u sljedećem. Allah je jedan. On je stvoritelj ovog svijeta i svega što postoji na njemu. Allah je oduvijek uvijek nije rodio i rođen nije i nikomu ravan nije. Allah je vječan, On je silni, svemoćni, sveznajući, mudri, sveopći, dobročinitelj, milostivi, onaj koji uzdržava i bdije nad svjetovima i stvorenjima koja je stvorio. Allah se opisuje svim osobinama savršenstva. Sifatul Kemal Ništa nije poput njega i nije dozvoljeno poistovječivati ga s njegovim stvorenjima. Ono što je Allah Đelešanuhu u sebi pripisao od osobina i svojstava, u to treba vjerovati, bez poređenja njegovih osobina sa bilo čim što pripada njegovim stvorenjima. Allah je onakav kako je sam sebe opisao u Kur'anu i kako ga je opisao njegov poslanik Muhammed, sallallahu alihi u vjerodostojnim hadisima. Rezultat poslanikovog javnog poziva bio je obraćanje u islam onih kojima je Allah otvorio srca da prihvate islam. Ali u isto vrijeme nastupaju i velike nedaće i iskušenja za poslanika i prve muslimane. Mušrici su tada počeli zlostavljati i proganjati muslimane, naročito robove i one koje nisu poticali iz uglednih kurejšijskih porodica i nisu imali stališku zaštitu. Patnje i iskušenja prvih muslimana U početku mušrici nisu reagovali kada se pročulo da neki mlad čovjek poziva u novu vjeru. To je trajalo sve dok se nisu suočili s naučavanjem islama u kipovima. I pored logičnosti tog naučavanja i čovjekove prirodne sklonosti da ga prihvati, mekanski idolopoklonici to nisu učinili. Oni su razumjeli da prihvatanje Islama znači da se moraju podčiniti Allahu i njegovom poslaniku i da ne mogu učiniti sa sobom i svojim imecima ono što inače čine. Oni su vidjeli da će s prihvatanjem Islama izgubiti vođstvo i ugled koji su uživali u Mekki koja je u to vrijeme bila glavno arapsko idolopokloničko svetilište. Unutar i oko Kabe nalazilo se 360 kipova koje su svake godine posjećivala plamena iz cijele Arabije. Kurejšije su na taj način bile u centru dešavanja. Dobro se trgovalo i zarađivalo za vrijeme mušičkog hodočašća. Zbog toga većina Kurejšija nije prihvatila poslanički poziv Muhammeda s.a.v već su stali u odbranu idola i mušličke vjere. Među kurešijama je bilo i razumnih ljudi koji su se odazvali poslaniku i primili islam, ali su oni bili manjina. Među prvim muslimanima bilo je robova poput Bilala Habešije, a znatan dio prvih muslimana i muslimanki potjecao je iz običnih kurešijskih porodica i nisu pripadali staležu koji bi im mogao pružiti zaštitu. Upravo na njih se izlio bijes mušrika. Pored vrijeđanja, psovanja i drugih oblika zlostavljanja, fizička mučenja postala su veoma česta. Sire i druga historijska literatura bilježe brojna siročanstva o mučenjima i patnjama prvih muslimana. Abesinski rob Bilal ibn Rebah jedan je od onih koji su mučeni na samom početku islama. On je iskreno svim svojim bićem prihvatio islam. Njegov vlasnik je bio Umeje ibn Halef. Za vrijeme popodnevne žege on je izvodio Bilala i naređivao mu da legne na užareni pustinski pijesak. Zatim bi na njegova prsa stavljao golem kamen. Bilal je na taj način bio izložen strašnim mukama, ali ni jednog momenta on se nije pokolebao. Njegove riječi, ehad, ehad, jedan je, Allah je jedan. Zapisane su u povijesti Islama zlatnim slovima i simbol su žrtve na Allahovom putu. I mnogi drugi ashabi i sahabike bili su podvrgavani mučenjima. Poznati islamski učenjak Hafiz Ez Zahebi u dijelu Sijer e'alamin Nubela u biografiji Bilala Habešije zabilježio je. Bilal je među prvima primio islam, Zbog toga je izvrgnut strašnom mučenju. Prenosi se od Abdullaha ibn Mesuda da je rekao Sedmero ljudi koji su prvi javno obznanili da su primili islam, to su Allahov poslanik, salallahu alihi veselam, Ebu Bekr, Ammar ibn Jasir i njegova majka Sumeja, Bilal, Suheib, Errumi i Mikdad. Što se tiče Allahovog poslanika i Ebu Bekra, njih dvojica su bili zaštićeni s obzirom da su pripadali uglednim kurejšijskim porodicama. Ostalih petero bili su izloženi strahovitim mučenjima. Mušlici su ih stavljali u željezne oklope i tako ih ostavljali na užarenom pijesku. O mučenju Sumeje, njenog muža Jasira i sina Ammara, govori predaje u se navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naišao pored pripadnika plemena Benu Mahzum koji su za vrijeme podnevne žege izvodili Amara ibn Jasira i njegove roditelje, a svi su bili muslimani i mučili ih na vrelom mekanskom pjesku, poslanik alihi selam je rekao Strpi se, porodico Jasirova, vama je obećan džennet. Amaru otac Jasir podlagao je tim mučenjima. A njegova majka Sumeja, ubijena je tako što je Ebu Džehel zabio koplje u njen spolni organ. Sumeja, radi Allahu anha, smatra se prvim šehidom u islamu. Nepokolebljivost pravih vjernika uprkos raznovrsnim zlostavljanjima i torturama koje su nad njima činili nevjernici, govori o iskrenosti njihove vjere, predanosti njenim načelima i veličini njihova duha. To je rezultat duhovne sigurnosti i ubjeđenja ostvarenih promišljanjem. To je rezultat unutarnjih zadovoljstva koje su našli u novoj vjeri te njihove želje da im Allah Đelašanuhu podari nešto mnogo veće od patnji, zlostavljanja i tortura koje su podnosili. Ebu Bekr, radi Allahu Anhu, bio je bogat čovjek. Svoji metak je između ostalog trošio i za otkup robova koje je kasnije oslobađao. On je u vrijeme teških mučenja i zlostavljanja prvih muslimana u Meki, pored Bilala, oslobodio još šest robova koji su bili primili islam. Ti robovi su Amir ibn Fuheire, Um Ubejs zin Nira, Nehdija i njenak čerka, te služavka Benu Muammela, koju je mučio Omer ibn Hatab prije primanja islama. Na taj način Ebu Bekr, radi Allahu anhu, iskazao je maksimalnu solidarnost s ljudima koji su bili izloženi strahovitim patnjama, isključivo zbog svoje vjere. U sirama se navodi da je Zinira odmah po oslobađanju izgubila vid, pa su mušrici rekli da su joj vid oduzeli lat i uza, a ona je odgovorila Lažu, tako mi je Allaha, lat i uza Ne mogu ni naštetiti, niti kakve koristi donijeti. Ubrzo nakon toga, Allah Đelašanuhu je ovoj iskrenoj vjernici ponovo vratio vid. Ni sam poslanik, sallallahu alaihi wasallam, nije bio pošteđen. Porijeklo iz ugledne porodice i Amidža Ebu Talib pružali su mu izvjesnu zaštitu. Najveća zlostavljanja poslanik je doživio od svog Amidže Ebu Leheba njegove žene Umu Džemil, koja je bila Ebu Sufjanova sestra, zatim Ebu Džehla i Ukbea ibn Ebu Muajta. U sirama se navodi da je Ebu Leheb pratio poslanika u vrijeme hodočašća na svetim mjestima, idući za njim po trgovima i ulicama i javno ga utjerujući u laž. Nije se zadovoljavao time, već bi ga ponekad gađao i kamenjem, pa bi iza poslanika ostajao krvav trag. Nakon smrti Abdullaha, drugog poslanikovog sina, Ebu Leheb je pokazao veliku zluradost i požurio kod svojih prijatelja da ih obavijesti kako je Muhammed ostao bez muškog nasljednika, dakle bez muške loze i potomstva. Tu zluradost i vrijeđanje mušlika zabilježio je Kur'an časni u suri El Keuther. Ebu Lehebova žena, Umu Džemil, nije nimalo zaostajala i za svog muža u neprijateljstvu prema poslaniku salallahu alaihi vaselem. Njena mržnja bila je tolika da je stavljala trnje po putu kojim će naići Allaho poslanik, a nosila ga je noću i pred njegovu kuću. Bila je velika jezikara i zagočavala je poslaniku život na sve moguće načine, te posticala vatru mržnje, smutnje i spletkarenja. Čak je i podsticala i arapske pjesnike da kleveću poslanika. Zbog toga je ona u Kur'anu nazvana Hammalet al-Hatab, žena koja spletke pravi. Da bi maksimalno napakostili poslaniku i povrijedili njega i njegovu porodicu, Ebu Leheb i Ummu Džemil nagovorili su svoje sinove Utbea i Utejbea da razvjenčaju poslanikove kćeri Rukaju i Ummu Kulsum, koje su bile udate za njih prije poslanstva. Oni su to i učinili ispoljavajući na taj način svoju mržnju i neprijateljstvo prema onome što je poslanik dostavlja od gospodara svjetova